U okviru programa obilježavanja Dan armije Republike Bosne i Hercegovine danas je u kampusu univerziteta u Tuzli bivšoj kasarni održano takmičenje u streljaštvu. Uz prisustvo predstavnika organizacionog odbora i boračkih organizacija te odavanje počasti šehidima i poginulim borcima, takmičenje je zvanično otvorio ime vladi Tuzlanskog kantona Fedahije Ahmetović, ministar za boračka pitanja. Tehnička organizacija je povjerena Invalidskom streljačkom klubu Tuzla i ovo je prvo takmičenje u novoj streljani koji su aktivisti ovog kluba izgradili po najnovijim takmičarskim standardima. Nastupilo je 10 ekipa iz većine gradova našeg kantona u kojima su bili predstavnici tamošnjih streljačkih klubova.